kogod može da da model koji će da funkcioniše, sretno mu bilo. Je li to predlog vrijedan razmatranja ili je manjinska podrška DPS-a u startu za vas neprihvatljiva? Znate kako, znate kako. Mi smo i sad u vidu manjinske podrške. I ja želim da se ova situacija razriješi. Što se mene lično tiče, vidjet ćemo što su solucije. Moramo da sačekamo da se neke stvari razbistre o kojima smo razgovarali na važnim svjetskim adresama. I ukoliko se situacija bude razbistrila, mislim da će to da bude vrlo pozitivno za Crnu Goru. Koje su to stvari? Ne želim o tome da govorim, ja sam neke stvari najavio. Naš krajnji cilj je da imamo funkcionalan sistem, naročito u oblasti vladavine prava, mislim da možemo očekivati neke pozitivne trendove. Moramo malo da sačekamo, oni će onda sigurno usloviti da se i neka nova politička dinamika uspostavi u Crnoj Gori. Jeste li vi sa nekim razgovarali o modelu manjinske vlade ili namjeravate da razgovarate sa predstavnicima manjina? Razgovaralo se o načinu kako mi možemo da pospješimo saradnju. Volio bih da oni budu dio neke nove vlade, ako se ona ikada uspostavi. Znači to da nećete rušiti vladu, ostajete pri tome, nećete podržati predlog opozicije za izglasavanje nepovjerenja? Ja čekam da vidim šta će da se desi sa državnim budžetom, šta će da se desi ukupno, da li ova većina postoji ili ne postoji. To je važna činjenica da bi mogli da nastavimo dalje. Ako neko želi da zemlju drži u status quo u blokadi, a da nema funkcionalnu većinu, dozvolite onda da probamo da nađemo neki novi model. Iz DF-a čekaju do 10. decembra odgovor na ovu njihovu platformu. Ukoliko do toga ne dođe, kažu da će formirati tehničku vladu koja će što prije organizovati izbore. Je li to izvodljivo? Doće 10. decembar. Po meni se neće desiti ništa. Evo da vidimo, ako DF iz nekog razloga ne želi više da podrži ovu vladu, oni to često govore, samo da to nekako se osjeti da je ta odlično, nema više većine, idemo na izbore ili idemo u neke druga rješenja. Jesu li tačni navodi da ste prošlog mjeseca putovali iz Tirane za Beograd kako bi se sastali sa predsjednikom Srbije? Potpuno netačni navodi, pročitao sam, svašta čitate o sebi, juče je bilo ovo oko ovog klipa, oko vile na Svetom Stefanu. Šta čovjek normalan može da kaže na izjave pojedinih političara? Dakle, radilo se, čisto da pojasnim i to, radilo se o završnom partiju, žurci koji su organizovali ljudi koji su organizovali Sea Dance. Ti koji su išli kod Vučića zna se ko su. A ništa nemam protiv, naravno, i da sretnem predsjednika Srbije, vrlo rado, zvanično, kako to dolikuje.